Kad Bog želi čovjeka učiniti moćnim, uvijek ga prvo raskomada na komade. Nikad ne zaboravite da je to proces s Bogom. Bez boli ne bi bilo rasta. Zato prihvatite bol. Zagrlite bol. Jer Bog je tu da te pita, želiš li stvarno postići svoje ciljeve? A kad počnete hodati s Bogom, ljudi će prestati hodati s vama. Ne zato što im se ne sviđate, već zato što ćete žrtvovati stvari. Nisu spremni na žrtvu. A kad te Bog odvede u duboke vode, neće svatko moći plivati s tobom. Ipak, nemojte brkati kretanje s napredovanjem, jer možete trčati na mjestu, ali ne i učiniti ništa. Želim da odvojite trenutak i razmislite. Idete li naprijed? S kim vodite i kako poboljšavate stvari Božjom snagom? Imate dar s kojim ste rođeni, sada je vrijeme da razvijete taj dar.